Parlamentarne izbore analizirao je i Mans. U izvještaju ta NVO ukazuje na nepoštovanje izbornih zakona. Tvrde da nadležne institucije nijesu obavljale posao po zakonu i da su uočili brojne nepravilnosti u njihovom radu. Izborni zakoni tokom i nakon parlamentarnih izbora imali su ograničen domet. To je jedan od zaključaka izvještaja Mansa o parlamentarnim izborima koji sadrže i podatke o biračkom spisku i finansiranju političkih partija. U toj nevladinoj organizaciji imaju primjedbe na rad specijalnog tužilaštva. Nisu preduzimali ni približno ona ovlašćenja i one radnje koje im zakonik krivičnom postupku omogućava. U Mansu tvrde i da su sakriveni podaci o potrošnji novca tokom izborne i, kako dodaju, do sada najbogatije kampanje. Samo su tri partije uspjele da pokriju troškove zvaničnim prihodima. Izdvajaju Demokratsku, Crnu Goru i HGI, jedine dvije partije koje su bile ažurne u prijavljivanju novca. Sve ostale partije su sakrile najveći dio podataka o svom finansiranju. Sa druge strane, sama Agencija za sprečavanje korupcije, koja je imala pristup svim tim podacima i imala obavezu na osnovu odluke savjeta agenciji da te informacije objavi na svojoj internet stranici, to nije uradila. Naše političke partije, kojima su obično puna usta borbe protiv korupcije i transparentnosti, ipak nisu tako prilježni i dosljedni kada su u pitanju njihove financije. Izbori su održani, tvrde, u toj nevladinoj organizaciji sa nesređenim biračkim spiskom. Da su u takvom biračkom spisku i dalje bili i mrtvi, i duplikati, i lica koja nemaju državljanstvo, i stranci, i lica bez prebivališta, i ogromna dijaspora. Na osnovu svega što su naveli, u Mansu kažu da je neophodna depolitizacija državnih institucija i njihova reforma kako bi, poručuju, svoje zakonske obaveze obavljali na profesionalan način.